Autobusi Laste Srem za predstojeće praznike saobraćaće uglavnom po nedeljnom redu vožnje, izjavio je za Radio Televiziju Stara Pazova Zoran Tomašević, šef stanice. Mi iz saobraćajnog preduzeća Lasta Srem smo dogovorili ispitivanjem, ajde kažem, naših putnika i tržišta da red vožnje bude sljedeći, da svaki dan bude nedeljni red vožnje, da kažem malo redukovan, s tim što će u subotu 30. aprila biti subotnji red vožnje. Od, ajde kažem, prvog radnog dana 4. maja, normalno se obraćamo po redu vožnje. Pod nedeljni red vožnje potpadaju petak, nastupajući, da kažem, veliki petak, 1. maj, 2. maj i 3. maj. Saobraćajno preduzeće Lasta će se obraćati po nedeljnom redu vožnje, a u subotu 30. po subotnjem redu vožnje. S obzirom da nadolazeći praznici padaju na kraju jednog i početku drugog mjeseca, aktualan je rok važenja aprilskih markica i kupovina majskih. Ja bih htio da obavestim sve naše putnike da smo mi u okviru saobraćajnog preduzeća Lasta odlučili da markice aprilske, da kažem, prethodni mjesec, tekući mjesec, važe do zaključno sa 4. majem. Znači, slobodno mogu da ponovim da svi naši putnici na svim relacijama, bez obzira da li su to đaci, studenti, zaposleni, mogu sa aprilskim markicama u našim autobusima da se voze do 4. maja, s tim što naravno od 5. maja moraju imati uredno kupljene markice za tekući, to jest maj mjesec. Naša autobuska stanica će od petka pa zaključno sa 4. majem raditi u periodu od 7 do 19 časova. Znači, radit ćemo, eto da kažem, po malom skraćenom prazničnom režimu, ali svaki dan će putnici moći normalno da putuju, da kupuju i mjesečne markice za maj, a i dnevne karte. U Novoj Pazovi restoran Gurman mi počinjemo prodaju markica 30. aprila u subotu, gdje ćemo raditi od 8 do 14 časova, međutim ako bude bilo potrebe, ako budu građani imali potrebu za kupovinu, mi ćemo produžiti radno vrijeme, s tim što nećemo raditi 1. i 2. 3. i 4. maja na prodajnom mjestu Gurman ćemo raditi u periodu od 9 do 17 časova. Što se tiče prodajnog mjesta Banovci Dunavi, da je kažem popularno kod naroda Kablar, isto je radno vrijeme. Znači radimo u subotu, počinjemo sa prodajom markica, 1. i 2. Ne radimo, odmaramo, a 3. i 4. i svim sljedećim danima radimo normalno od 9 do 17. Iskoristio bih priliku da u ime saobraćajnog preduzeća Lasta čestitam uskršnje praznike kao i 1. maj svima koji slave da se lepo provedu u zdravlju i veselju.